hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kog bilježi imam Buhari i ostali, gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: onaj ko me vidi u snu, on će me vidjeti. Jer odista šejtan ne može da se pretvori u moj lik. Ovaj hadis i njemu slični, koji ima još i u Buhari i u Muslimu, bio je razlog da određene skupine ljudi konstantno raspravljaju o tome da li zaista čovjek, ako vidi poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu, da će ga vidjeti na javi. Naprimjer, u 21. vijeku Bošnjo vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu, ili šejtana, šta mislite? Kada bi kod tabina došao čovjek i rekao: vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu, šta smo govorili? Opiši nam ga. Neki su tražili: reci nam koliko je slijedi i dlaka imao na svojoj glavi. Ako promaši, kaže, lažeš, nisi ga vidio. Dakle, uvjet da neko vidi poslanika u snu jest da bude opisan onim svojstvima koja se spominju u vjerodostojnim predajama o njemu. Ko me vidi u snu, vidjet će me na javi. Hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili već me je vidio. Zanimljivo je da imam Sujuti, tako veliki imam i poznati alim, kaže: onaj koga vidi u snu, vidjet će ga i na javi na ovom svijetu. Kaže Ibn Hadžer: to ispade da će ashaba biti do kijamskog dana. Svaka generacija ima svoje ashabe. Jer koga vidi u snu, a još ga vidi na javi, gotovo je, postoje ashabe. Si vidio poslanika, ti si ashabe, tako, na javi. Dok u snu nije. Međutim, Ibn Hadžer u Fethul Bari u svom dijelu navodi nekoliko poznatih mišljenja islamske uleme na što se odnosi taj hadis. Naravno, hadisa je dosta koji govore po istoj tematici. I kaže da neka ulema smatra da se to odnosi na generaciju ashaba radijallahu anhum, koji su živjeli u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, normalno ne može biti ashab ako nije živio u njegovo vrijeme, i koji su bili u Meki kad je on bio u Medini. Naravno, prije, nakon Hudejbijskog sporazuma, mnogo je ljudi prihvatalo islam u Meki. Oni su često puta sanjali poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je vijest došla do njega, on je rekao: ko me vidio u snu, vidjet će me i na javi. Dakle, doću u Medini ako Bog da. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje: ko me vidio u snu, vidjet će me sigurno u džennetu ako Bog da. Dakle, bit će dženetlija. Treće tumačenje: ko me vidi u snu, to mu je i šaret da radi hajr. Da radi hajr. Dakle, mnogo opcija u shvatanju ovog hadisa. Nijedna ne potvrđuje ono što su određeni krugovi uleme, pogotovo među sufijama, uzeli kao dio svoje akide, da može poslanika sallallahu alejhi ve selleme vidjeti na javi nakon njegove smrti. Što je teško prihvatljivo, jer je Resul sallallahu alejhi ve selleme umro. Dakle, jedina mogućnost ostaje san, da se poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidi u snu. Sljedeća mesela: čovjek vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu. Da li je ono što mu je u snu rekao ili naredio ili zabranio, da li to podliježe pod strogu obavezu ovoga koji je to vidio? Naprimjer, vidio si poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu i kaže: moraš klanjati 5 namaza. Ili moraš klanjati 6 namaza. Dakle, da li ono što vidimo u snu i što nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u snu, ili neko drugi, ne mora biti poslanik, da li je to obavezujuće za nas? Kao prvo,
razjašnjavao meselu da li je taj kog je vidio poslanik ili nije sallallahu alejhi ve sellem. A to smo pojasnili da se gleda na osnovu svojstava koja se spominju u vjerodostojnim hadiskim zbirkama o svojstvima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar. Vidio si nenu u snu i rekla ti nena, sine, moraš ići na Ajvatovića ako misliš da se oženiš hajli djevojkom. I ti dođeš, efendi, i kažeš, efendi, ja moram, ja to izvršim. Mjerilo je, i to je saglasnost sve islamske uleme, da je san objava poslanicima, ne i ljudima. Svaki san koji se kosi sa propisima Allahove vjere odbacuje se i on se ne realizira. Svaki san koji se poklapa sa propisima Allahove vjere, on se realizira i da nije san. Jer ti moraš da radiš po propisima Allahove vjere. Dakle, to je pravilo. Pravilo je ono što dođe u snu. Ma ko ti rekao, ma ko ti kazao, vraćaš ga na vagu Allahovih obznanjenih propisa Kur'anom i sunnetom. Ako se podudara sa tim, nema zapreke da izvršiš. Jer to moraš i bez sada izvršiš. Ako se ne podudara, to se odbacuje. Pretpostavimo da poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako neki tvrde, pojavi im se u snu i kaže čovjeku, uradi to, to i to. Dodaj još jedan namaz viška. Klanjaj šest namaza dnevno. Neprihvatljivo je, jer je Allah subhanahu wa ta'ala već objavio da je islam upotpunjen, da je savršen. El jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vjeru svoju usavršio. Ekmeltu usavršio, ne upotpunio, usavršio. A blagodat upotpunio. Dakle, vjera je završena. Vjera je upotpunjena, postala je savršena. Ništa i se više ne može do kijametskog dana ni oduzeti ni dodati. Zato je nemoguće da poslanik sallallahu alejhi ve selleme dođe u snu i kaže nešto što je suprotno sa onim što je odradio u toku života. Znači, taj koji ti je to rekao, a ti tvrdiš da je poslanik, nije poslanik. Znači, to je lik šejtana. Jer nemoguće da je to poslanik. Nemoguće da poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori nešto što je suprotno propisima Allahove vjere. U suprotnom, ako otvorimo vrata toj mogućnosti, onda ispade da propisima Allahove vjere do kijametskog dana nema kraja. Nema. Uvijek će nešto novo doći, nešto se oduzeti. I to danas mnogi rade. Nas Allah dželle dželaluhu od toga sačuva.